Takođe smo otvoreni za saradnju u oblasti poljoprivrede, svake vrste saradnje i Astane i Almate sa srpskim gradovima. Kada govorimo o poljoprivredi, ne mislim samo na sadni materijal, na seme, već mislim i na stvaranje zajedničkih preduzeća u prerađivačkoj industriji. Takođe smo razgovarali i sa oduševljenjem ćemo prihvatiti učešće na Expo u 2017. Verujem da ćemo tada imati na dnevnom nivou letove za Astanu i mislim da je mnogo, mnogo toga pred Srbijom i Kazahstanom i da gotovo da nemamo granica u mogućnostima naše saradnje.